Dobroveče, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rešene su teške krađe i krađe izvršene na štetu poljoprivrednih proizvođača sa područja Stare Pazove. Policija je uhapsila Đ.B. starog 23 i Ž.D. starog 20 godina i po nalogu nadležnog tužioca odredila im zadržavanje do 48 časova. Sumnja se da su u prethodnom periodu ukrali veću količinu osušenog duvana u listu i preprodali ga. Materijalna šteta se procenjuje na oko 1.450.000 dinara. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Vlada je za 100 dana održala 17 sednica, pretresla i Skupštini poslala više zakonskih predloga, borila se i u okviru mogućnosti izborila sa štrajkovima u Goši i Fijetu, borila se i da stvari vrati u normalu u odnosima s Hrvatskom i Makedonijom, a premijerka Ana Brnabić je na samom početku mandata jasno odredila nastavak politike u kojoj je cilj Srbije Evropska unija, a Rusija prijatelj i značajan ekonomski partner. Osim toga, od početka mandata aktuelne vlasti ističe se da su se stekli uslovi za povećanje plata u javnom sektoru i penzija, pre svega zahvaljujući stabilnim finansijama, a uprkos manjem rastu bruto društvenog proizvoda od planiranog. U ovih je 100 dana povećana i minimalna cena rada o kojoj su se dogovorili, i to bez velikih razmimoilaženja radnici, poslodavci i vlada, koja sve takve aktivnosti koordinira na nivou socijalno-ekonomskog saveta. O tim će rezultatima Brnabićeva govoriti 14. oktobra, kada će saopštiti koliko će biti veće penzije i plate u prosveti i zdravstvu, vojsci, policiji, odnosno javnom sektoru. Javno komunalno preduzeće Toplana u Staroj Pazovi počelo je danas sa toplim probama i njihovi će korisnici sve do 15. oktobra, kada počinje grejna sezona, imati tople radijatore u ranim jutarnjim i kasnim popodnevnim satima, u vreme kada su spoljašnje temperature najniže. Cena grejanja ostaje i ove sezone ista kao i prethodne, što znači da će se za stambeni prostor plaćati 94,8 dinara bez PDV-a, a za poslovni 118,5 dinara bez PDV-a, koji iznosi 10%. Sutra, zbog elektromontažnih radova, od 8 do 14 bez struje će biti celo selo Golubinci. Oktobar u Staroj Pazovi već tradicionalno donosi festival dečije pesme Mini Tini Fest. 16. po redu bit će održan već ove subote. Na bioskopskom repertuaru su i ovog meseca hit naslovi, a nakon letnje pauze nastavlja i pozorišna sezona. U Staroj Pazovi će gostovati Kruševačko pozorište sa dečijom predstavom Tajna čarobne muzike i večernjom Buzdovan, a novopazovačka publika će moći da pogleda predstavu Hor bečkih dečaka sa Predragom Ejdusom, Irfanom Mensurom i Slobodanom Bobom Ninkovićem. Na oktobarskoj izložbi u galeriji Centra za kulturu izlaže mlada umetnica Ana Andrejević iz Novog Sada. 12 slikara iz Staropazovačke opštine, od 18 koliko je učestvovalo na smotri likovnih stvaralaca Srema u Sremskoj Mitrovici, plasiralo se na pokrajinsku smotru. Osmoro iz Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova, dvoje iz Udruženja prijatelji dece i mladih iz Novih Banovaca i po jedan iz Umetničkog udruženja Nova Pazova i Udruženja likovnih stvaralaca Leonardo iz Novih Banovaca. To je gotovo polovina od ukupnog broja plasiranih na pokrajinsku smotru, na kojoj će iz Srema učestvovati 27 umetnika. Smotra likovnih stvaralaca Vojvodine bit će održana početkom novembra na Paviću. Srbija će imati dva predstavnika na Masters turniru u Šangaju. Pored Viktora Trojickog, koji će u prvom kolu igrati protiv Denisa Šavapalova, učešće u glavnom delu žreba obezbedio je i Dušan Lajović. Protivnika u prvoj rundi glavnog žreba saznaće u toku nedelje, kada budu završeni svi mečevi kvalifikacija. Nagradni fond turnira u Šangaju iznosi 5.924.890 dolara.
Za odbojkašice jedinstva iz Stare Pazove i Vizure sutra će i zvanično početi nova sezona. Ove dve ekipe će se u Rumi sastati u Superkupu Srbije. Jedinstvo brani trofej osvojen prošle godine, a sutra će nastupiti kao branilac Kupa Srbije, dok je Vizura prvak države. Prošle godine je jedinstvo pobedilo Vizuru sa 3-2 u setovima. Utakmica će se igrati u Rumi i počeće u 18 časova. Prema prognozi sinoptičara, sutra pretežno sunčano vreme, jutarnja temperatura 9, a najviša dnevna oko 16 stepeni Celzijusa. I bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji.